zvoni alarm. Kasnim. Već četvrti put ove sedmice kasnima, tek je četvrtak. Ja uzimam stvari, silazim iz stepenice, drugari me već čekaju. Trčimo do škole i tu sam. Ulazim u školu, dežurni nastavnik već gunđa, jer hoće da ide da pije kafu, a ja ulećem u školu, 200 na sat u krivinu, prolazim pokraj čistačica koje me opet opominju, kao i svako jutro, da ne trčim, da ću nešto razbiti i da će me reći razredniku. Ja moram biti fina i kulturna, pa se izvinjavam. I Dobar dan. Izvinite što kasnim. Mogu li prisustovati času? Prespavala sam. Opet. Opet. Šta opet? Šta opet? Prvi put sam prespavala. Prvi put sam prespavala zato što obično ili me napadne pas, ili mi pas pojede svesku, ili gužva u saobraćaju, gužva u gradu. Prvi put sam prespavala. Nema veze, nastavnica me pušta da sjednem. Komentariše kako je bio lijep izlazak sunca. Izlazak sunca. Ona je žena luda. Ja sam zadnji put izlazak sunca vidjela prije godinu dana. Meni je mrak svako jutro pred očima kad ustanem. Ali bilo bi lijepo da vidim izlazak sunca. A ja kad gledam kroz prozor sunce je već visoko na nebu. Au. Ja baš puno kasnim. I strah, kako se sjećam, je bio strah od mraka. A najcernji mrak bio u tom famoznom hodniku. Bilo je svjetlo u hodniku, ali prolaza kroz metar i po mraka do prekidača bio je pravi podvig. Sjećam se dobro priprema za taj poduhvat. Krenem, pa stanem. Pa se nadam da je svjetlo već upaljeno. Pa se nadam da će ga neko drugi upaliti. Pa kad ništa od toga ne bude, idem. Čujem samo otkuca je vlastitog srca za koje nisam sigurna gdje tačno kuca. Da li posred grudi, da li ušima, vjerovatno na satri mjesta odjednom. Onda dobro uježban troskok. Jedan, dva, tri. Prst iz prve pogađa prekidač i bi svjetlost. Danjo je sve bilo manje više u redu. Ali odjednom čujem da je raspisan poziv da se djeca rođena do tog i tog datuma 2004. godine jave radi upisa u školu. Mama! Mama! Koje sam ja godište? 2004. Molim! Da, da! I ja sam cijeli život nešto čekala. Mislila sam da su mi najveći problemi nove patike, torbice ili svađe koje su prolazile za dan ili dva. U tom vremenu čekanja boljeg momenta od trenutnog i želje da vreme što brže prođe, desila se jedna od najvećih prekretnica u mom životu. Nakon toga sam shvatila da je život kratak i da nikad ne znamo što nas sutra čeka. Shvatila sam da smo mi ljudi jako jednostavni i da nam je za sreću potrebno samo malo da budemo okruženi pravim ljudima da oni budu dobro. Shvatila sam da se na kraju dana svodimo samo na to da volimo i da budemo voljeni. Evo upravo ste imali priliku da vidite uh, male isječke i monologe koje smo mi izvojili za vas iz naše nove predstave koja se zove Otmica ptica uh, na kojoj smo radili podosta dugo i koja je zapravo iz kreativnog procesa nastala i nadam se da ćete doći i da ćete uživati. Ideja ostivanja gradskog pozorišta Jazavac nastala je 2006. kada smo i Dejan, Marija i ja, koji smo sve troje osnovali pozorište, bili jako mladi e, i mogu reći za svih ovih 16 godina koliko postoji Jazavac da je sama naša ideja, da je Jazavac sada prerastao našu ideju osnivanja. Mi smo tražili prostor gdje ćemo moći da radimo, bili smo diplomirani glumci e, bez posla i željeli smo da sami sebi pružimo mjesto u kojem ćemo moći da igramo, naravno i ostalim kolegama koji su završili Akademiju umjetnosti ovdje u Banja Luci i širi. Naravno, od te početne ideje Jazavac je toliko porastao uskoro ovaj, puno što mi je jako drago. Evo i studio Jazavac koji je osnovan 2011. godine pokazuje koliko je on dao prostora mladim ljudima. 2011. godine došla sam na ideju, pošto sam i sama bila kao djete član uh, Dispozorišta u Banja Luci i tamo provodila vrijeme koje je obilježilo u stvari evo, i samo mene, željela sam da također mladi ljudi kao što sam ja imala priliku da imaju uh, školu u kojoj će moći da provode svoje slobodno vrijeme i da uče i da se kreativno izražavaju. Uh, Slađana Zrnić je bila prva prvi predavač studija Jazavac i evo ovo je, ove godine imamo 11. generaciju koja završava prv, svoju prvu godinu, a sa mnom večera su moji drugari i članovi studija, dugogodišnji članovi studija koje mi zovemo veterani. U dosadašnjih 11 godina kroz studio Jazavac je prošlo Pa mogu slobodno da kažem preko hiljadu djece koji neki su se zadržali duže, neki kraće, ali hiljadu djece sigurno o, prošlo kroz studiju Jazavac i kroz, na, kroz naš proces rada. Škola glume i govora je zamišljena kao program koji se radi kao na akademiji. Sa članovima studije rade profesionalni glumci koji su završili akademije, e, uglavnom kolege iz Narodnog pozorišta. E, grupe, se, grupe su ograničene brojem djece, proces traje tri godine, prve godine program takođe sa Akademije oslobađanje, mašta, kreativnost, radnja, što mi glumci volimo da kažemo druge godine lik i na trećoj godini, tek na trećoj godini oni koji ostaju najuporniji imaju priliku da rade predstavu i da iskuse sve elemente a, jedne pozorišne predstave. Tu dobijaju i scenografiju i kostim i tekst dramski i to kad to savladaju, ovaj, neki odustanu, neke nastave svojim putem. Evo kao neki ovde sa ostaju dugi niz godina. Starosna granica je 9 godina. Mada je poželjno deset, ali često izlazimo u susret. Djeca koja čekaju da upišu studio, pa pustimo i sa devet godina. To je donja starosna granica do završetka srednje škole. I sada ću naglasiti da mi čak imamo školu glume za odrasle, gdje upisuju oni koji završi srednju školu i već su na fakultetu. Znači imamo i školu glume za odrasle gdje imamo tri grupe koja se je oformila prije dvije godine mnogo kvalitetne djece stasa i prođe kroz studiju u smislu da dobiju, eh, oni postanu, što je nama najvažnije, eh, postanu kvalitetno društvo i u najmanju ruku eh, poštovaoci pozorišne umjetnosti i naša stalna publika. Neki od njih eh, požele da se upišu na Akademiju umjetnosti. Imamo neke članove koji su pisali u Beogradu, Fakulte dramskih umjetnosti i naravno ovdje. Neke od naših članova, prvih članova su sada naše kolege glumci koji igraju sa nama u predstavama. Moje ime je Matija Smalić, ja sam u Jazavcu u studiju osam godina, već do sad imam sedamnaest godina. Meni je jako bitno što sam ja ovako primijetio, jeste da dok ideš na časove, dok radiš na predstavi, se baš razvija kritičko mišljenje. Da li sad kad radite neki dramski tekst, pa razgovarate, pa razmišljate, pa diskutujete. Tako da je to nešto što je meni zapravo neka, neki najveći plus donijelo, isto tako i uh, tre, treme... Je se lakše riješi, a i za javni nastup je također jako doprinijelo sam, samo to pohađanje časova, takođe i master časovi su mi zapravo jedni od zanimljivih. Ja sam Ana Mitraković, imam 18 godina, učenica sam trećeg razreda medicinske škole u Banja Luci, farmaceutski tehničar. Osam e, godina sam član studija Jazavac, Ja kad sam upisala školu glume, ja sam bila mala, imala sam deset godina. Uh, tad sam još voljela da recitujem, ali svakako da sam imala veliku tremu, u školi pogotovo, i uh, škola glume i jazavac me naučila prvo da se oslobodim te treme, naučila me javnom jastup, nastupu i svakako olakšala moje dalje školovanje. Uh, moj prvi mentor bio je Velimir Blanić, Matija s ja smo zajedno od početka, I kroz školu glume stekla sam dosta prijatelja, neke sam čak i izgubila jer nisam imala vremena ovaj, da se posjetim svima. Mana naše generacije teško nam je održati koncentraciju i dan danas, ovaj, tako da te probe pred kraj ovaj, tog cijelog ciklusa pripremanja predstave su stvarno bile najteže. Ovaj, interesantno je da nam učenje teksta svima ide lako, samim tim nam to pomaže u školi da lakše učimo lekcije i uopšte gradivo. Ja sam Elena Gajić. Uh, imam 14 godina. Idem u osnovnu školu Branko Radičević, završavam 9. razred, a u studio Jazavac sam već 6 godina. Prvu godinu mi um, je mentor bila Belinda Stiak. Uh, I na prvoj godini uh, smo radili neke improvizacije, naše kao reklame, svašta nešto crtane filmove smo imitirali i bilo je bilo je mnogo zanimljivo i nekako me je to privuklo da ostanem i svaka godina mi je bila sve interesantnija, interesantnija, novi drugari, spajale su se grupe, neki su odustajali, neki su ostajali i onda sam tu stvorila neka prijateljstva koja mi sad mnogo znače. To je pomoglo da kasnije ne izgubi se mašta i neki moj cilj koji se nadam da ću ispuniti je da nikad ne prestanem da maštam, da zamišljam i da sanjam. Ja sam Nađa Davidović, imam 15 godina, u studiju jazava sam već 6 godina, idem u prvi razred gimnazije. Meni je studiju najviše pomogao toko da se oslobodim treme, da upoznam dosta novih prijatelja. Na prvoj godini, odnosno prve tri godine mi je mentor bio Snježana Mišić, dalje su se mentori mijenjali, ali oni su sami pomogli ne samo u glumi, nego inače u oslobađanju treme i u životnim stvarima. I društvo je stvarno odlično u studiju i uvijek se zaboljamo kad spremamo sve što radimo. Ja sam od uvijek htjela da glumim. Prije jazavca sam također četiri godine išla u drugi studio, a, ali sam odlučila da priđem u jazavac i ovdje sam ostala toliko dugo. Ja sam Jelena Borojević i članica sam studija jazavac već četiri godine. Imam 15 godina i završila sam upravo školu Petar Petrović Njegoš. Upisala sam uh, studiju jazavac zato što uh, bila sam jako kao slabo društvena osoba. Uh, i sva ta trema koju sam ja imala nekako se s vremenom smanjivala do sad i, i dalje imam tu tremu, ali sve, sve više se oslobađam nje. Uh, drugari svoju drugaricu, sadašnju najbolju drugaricu sam natjerala sa da kreni na glumu i ona je sad odustala, ali vjerujem uh, da je nije bilo žao tog vremena koje je pravila sa mnom. E takođe sam imala mnogo prilika da upoznam sve razne glumce koji su i sada e, predavači u studiju Jazavac, društvo koje je bilo tamo je bilo jako e, drago i svi smo se brzo sprijateljili te četiri godine. Imala sam priliku da se spojim sad sa grupom koja već idu baš dosta, i dosta, dosta se druže. E i također preporučujem e, osobama, djeci, da koja nisu toliko komunikativna ili koja se boji ili ne vjeruju sebe, mogu se upisati na glumu i s vremenom će se to poboljšati. Mislim, ako se meni poboljšalo, može svima. Ja sam Duško Đolić, idem u studio Jazovac šest godina, imam 19 godina, završavam četvrtu godinu katoličke gimnazije, kad sam ja imao 13 godina tu negdje, kada sam čuo da postoji tu negdje škola glume u Banja Luci, zaista me privuklo samo ta činjenica da postoji tako nešto ovdje. I, i zaista mi je olakšalo u čitom mom socijalnom životu generalno. Prije toga bio mi je vrlo stid da iznosim svoje mišljenje, bio mi je vrlo nezgodno da govorim uopšte, bio me stid, bio me sram, nisam imao samopouzdanja, i onda šta je bilo da se izgubi. Očito sam u tu prvu godinu i dosta je, dosta je pomoglo. O, mnogo mi je lakše sada da iznosim svoje mišljenje, lakše mi je govoriti generalno, što je olakšalo u svemu i u školi i u socijalnom životu i u, privat, i u privatnom životu i u svemu jednostavno je dalo, je dalo mi je zaista samopouzdanje, koje mi je zaista trebalo, dalo mi je taj osjećaj da ja sam kreativan, da sam ja neko i da sam nešto. Ja sve članove studije Jazac imam sreću da posmatram od njihovog upisa svih časova. Kao tu sam uvijek za sve i pratim ih i gledam tu djecu kako odrastaju, sazrijevaju, kako se mijenjaju i to je, ja mislim, privilegija. A slušajući njih imam osjećaj kao da je gluma i pozorište, instrument koji čačka po ljudskoj duši, po e, njihovim e, mozgovima, koji ih tjera da budu bolji. Nikako drugačiji ni ne može biti jer evo čuli smo razne iskustva e, i zaista činjenica je da mnogo djeci koja iz razloga e, što su asocijalna, što nemaju e, priliku i boje se da kažu čak i svoje ime oni od one djece koja budu takva na prvoj godini gdje im je prva prezentacija i trema i sve što urade vi na trećoj godini kada gledate te grupe, te djece koja prođu tri godine studija to su potpuno druga djeca prije svega koja su porasla sazrela u nekom pogledu evo kao što je Duško rekao oni imaju i kritičko mišljenje imaju svoj stav kao što su rekli i ja i ostali mislim svi ovdje meni je srce puno sve ovo sve i uh, znam da veliki broj djece koji ide u studio da im pomaže i to je u stvari ono što, što je najljepše i uh, najveći pečat daje školi glume i govora da tako nazovim uh, što roditelji primijete kod svoje djece veliki napredak i to prenose svojim prijateljima, rođacima i s tog razloga je svake godine sve veći i veći broj članova. U petak, prije tri dana je počela sedmica studija Jazavac. Naša uh, premijera predstave je 16. Uh, generalno, sedmica studija Jazavac je zapravo sedmica u kojoj sva djeca, uh, svi članovi studija prikažu sve što su spremali i za što su se toliko trudili u tom periodu prije. I zapravo mislim da svi nekako jedva čekamo tu sedmicu jer je to nekako najkreativnija sedmica za, za sve nas. Dakle, u nastavku naše sedmice nas očekuju još tri premijere i mnogo prezentacija. Sedmica traje do 20. Uh, i ulazi naravno ne samo za član članove studija, nego i za uh, sve ostale ljude ko koji žele da dođu. Pored prezentacije i predstava, svake godine možemo da vidimo neko iznenađenje, kao što je bio film Ekskurzija, koji smo snimili 2018. godine i koji gledalci mogu i dalje da vide na YouTube kanalu Jazavca, ali tu su svakako i neke uspješnije predstave koje se zadrže na repertuaru, kao, repertuaru kao što je predstava Bam Bam ili predstava Gospodar Muva, koja je nekako najuspješnija predstava naše grupe. Samo želim još da kažem da je gluma zapravo igra i da je to na neki način stvaranje neodrugačijeg svijeta od onog u kojem živimo. Tako da mislim da je za svakog mladog čovjeka koji nekako želi da radi na sebi potrebno ili je dobro da se nekako priključi u neku glumačku školu kao što je naša u Jazavcu. Svako može da glumi samo ako to zaista želi, ako to zaista hoće. Nikad nije bilo uh, ništa preteško, nikakav zadatak, sve je bilo prihvatljivo i svaki zadatak prolaz, prolazili smo zajedno. U studiju Jazavac svakako upoznate sebe, prihvatite sebe sa svim svojim vrlinama i manama, naučite da uh, sarađujete, da radite timski i da se dobro zabavite. Ja bih za kraj željela da pozovem sve da dođu na našu sedmicu, da vide šta smo mi u stvari radili ove čitave godine, šta smo spremali i kako nam je u stvari bilo u studiju.